Klub Rističko-sportske gimnastike Sloboda je u maloj dvorani Tuzlanskog Midana organizovao jubilarni 10. međunarodni turnir u ritmičkoj gimnastici Salene skup. Iako je zbog epidemiološke situacije limitiran broj učesnika, turnir je opet okupio značajan broj gimnastičarki. Ovo je naš jubilarni turnir, 10. po redu. I naravno, zadovoljni smo odazivom gimnastičarki koje nama dolaze. Naravno, većina je to klubove iz Bosne i Hercegovine i također doći će nam i klubove iz Srbije. Nažalost, zbog pandemije mi nismo više u mogućnosti da primimo onako klubova kao što je bilo prethodnih godina. Mi smo imali po 12 zemalja učesnica, međutim, sada je takva situacija kakva je. Međutim, turnir opet se održu i djeca učestvuju na takmičenju. Svi su sretne, zadovoljni i raduje se ovom našem jubilarnom turniru. Učešće je uzelo 260 gimnastičarki iz 14 klubova iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Takmičenje se odvijalo u svim uzrasnim kategorijama, u individualnim i grupnim vježbama.